Rusija neće ponovo posmatrati zapadnoevropske zemlje kao partnere, najmanje jednu generaciju, poručuje ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov i dodaje kako su Moskva i Zapad zaključani u konfrontaciji kojoj se ne nazire kraj. Najviši ruski zvaničnici, uključujući predsjednika Vladimira Putina, više puta su opisali vojni sukob Moskve sa Kijevom kao posredni rat koji NATO vodi protiv Rusije. Dokaz za to, kaže Kremlj, jesu materijalna pomoć, obuka i obaveštajni podaci koje sad i mnoge evropske zemlje pružaju za odbranu Ukrajine. Lavrov je citirao članak ruskog politikologa Dmitrija Trenjina, koji je napisao da Evropa kao partner nije relevantna za Rusiju najmanje jednu generaciju. Ministar je rekao da ne može da se ne složi i da Moskva to skoro svakodnevno osjeća u praksi i da mnoge činjenice govore u prilog takvoj prognozi. Akutna faza vojno-političke konfrontacije sa Zapadom se nastavlja i u punom je jeku, rekao je Lavrov, ukazujući na prirodu narativa koji trenutno preovladavaju u SAD i Evropi. Tokom inauguracionog govora ruski predsjednik Vladimir Putin ipak je ostavio odškrinuta vrata za Zapad. Izbor je njihov da li nameravaju da nastave sa pokušajima da obuzdaju razvoj Rusije i nastave politiku agresije i nemilosrdnog pritiska koju su godinama vodili ili će tražiti put saradnje i mira, jasno je istakao Putin. Zamenik ministra spoljnih poslova Rusije Sergej Ryabkov uporedio je zapadnu elitu sa delinkventnom omladinom i provokatorima koji nameravaju da eskaliraju tenzije do ivice kolapsa, ne obazirući se na posljedice. NATO je grupa u koju nemamo ni trunke poverenja, što izaziva političko, pa čak i emocionalno odbacivanje u Moskvi, rekao je Ryabkov.